u Dodiku, znam što sam rekao, mislim to i dalje. On je od svih mogućih varijanti za Hrvate, za Hrvatsku i za Hrvate najprihvatljiviji. 100%. Dakle, centralna izborna komisija, koja nije pod njegovom kontrolom, je izbrojala 30.000 glasova prednosti za tog Dodika u odnosu na, na Trivića. 30.000 glasova prednosti. Na biračkom tijelu koje je manje od 600.000. Kada je Kolinda Grabar-Kitarović pobjedila Josipovića 2015. godine, na biračkom tijelu preko 2 milijuna. Prednost u Hrvatskoj njezina je bila 1400 glasova ili 500, zajedno sa BiH 30.000. I nitko nije postavio nikakvo pitanje. Nije došao Josipović i rekao u selu u kojem se rodio Šura od mog pradjeda, dobio sam 0 glasova, idemo ponovno brojat glasova. Kakav je to kriterij? I kako je uopće to država u kojoj se ponovno prebrojavaju glasove? Znam, netko će reći u Austriji su ponovili predsjedničke izbore. To je suludo. To potkopava demokraciju. Ako imaš umrežen sustav brojanja glasova i raportiranja prema višoj instanciji, onda ne može cijela država prebrojavati glasova još jednom, zato što je u nekom selu i u nekoj kasabi se neko napio i što mu je pala vreća u potok. Nije, prebrojaš glasove tamo. Hoću reći, dakle, Dodik je prema onome što znamo službeno, to nisu njegovi podaci, uvjerljivo dobio te izbore, sa prednošću od skoro 7%-tnih poena. Kome je u interesu da se tamo stvara kaos i da se gura kandidatkinja, bog te pito kakva, dakle, radikalna priča monumentalne gluposti, monumentalne gluposti priča, zato jer se Dodik osobno zamjerio nekome sa Zapada ili iz Washingtona. To je osobno, dakle, ovo je osobni rat protiv tog čovjeka. To vam govorim tu u srcu Zagreba. Pred Vestinom, odnosno Kontijem, pred školom u kojoj sam išao, pred drugom školom, tako dakle, ovo je srce mog rada. To je istina. Dakle, pokušava se tamo rasturiti. Dodik ipak daje mnogo razloga za to da se protiv njega govori. Mislite da se... S obzirom na to kako... Govorite što hoćete. Državi, govorite što hoćete. Postoje izborna pravila. On ih nije mogao prekršiti. On ih nije mogao. Isto bih rekao za svaki. Dakle, ide se u prebrojavanje glasova. Sad vam ne mogu dokazati, ali to sam točno rekao da će se dogoditi s ovim suradnicama prije 5 dana. 100%. Dakle, izvodi se rulja na ulicu, galami se, nije jasno zašto. Majdan. Svoje vrste. I nikada, nikada stvari ne izađu dobro kad se vlast ruši na takav način. Kogod bio ta vlast, ako ima bilo